السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramazan nas uči da iskoristavamo vremena i situacije u pokornosti Allahu Dželešanuhu, gdje Allah Dželešanuhu višestruko nagrađuje i uvećava dobra djela. Svakako od njih je Ramazan. I to uopšte ne ukazuje na čovjekovu slabost i mahanu. Naprotiv, to dokazuje čovjekovu pronisljivost i njegovo znanje. Dokaz za to imamo i u praksi poslanika a.s. gdje kaže: Kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yajtahidu fi Ramadani ma la yajtahidu fi ghayri. Kaže poslanik alejhi ve sellem bi se trudio u Ramazanu kako se ne bi trudio u drugim mjesecima. Dakle, ukoliko čovjek dođe u situaciju, recimo da je na hadžu ili na umri, da iskoristi to vrijeme, tako isto i Ramazan i druga vremena, Lejletul Qadr, kako bi se približio što više Allahu i stekao što veću nagradu.